Obezbediti studentima da praktično primene stečena teorijska znanja jedan je od osnovnih ciljeva Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu. Zbog toga ova obrazovna ustanova nastoji da uspostavi saradnju sa svim relevantnim domaćim i inostranim kompanijama koje posluju u našoj zemlji. Među njima je i kineski Yanfeng, lider u proizvodnji delova za unutrašnjost automobila najpoznatijih svetskih proizvođača. Ekonomski fakultet može da ponudi Yanfengu kvalitetan stručni kadar kada su u pitanju studenti, pre svega studenti završnih godina i studenti master akademskih studija, a opet sa druge strane i konstantnu edukaciju i, kako ja to volim da kažem, celoživotno učenje i radnika kada je u pitanju kompanija Yanfeng, opet sa druge strane očekujemo i edukaciju koja će stići u praktičnom smislu i predstavnika, pre svega menadžerskog tima kompanije Yanfeng prema našim studentima kroz stručnu praksu, ali i nastup na zajedničkim tržištima prema trećim licima, aplikaciju prema međunarodnim i domaćim projektima i prosto jednu saradnju koja će podrazumevati u pravom smislu te reči obostrano i jednostavno jedno dinamičko nastupanje na svim tržištima, kako domaćim, tako i inostranim. Kineska kompanija Yanfeng u Kragujevcu posluje od novembra prošle godine. Trenutno zapošljava oko 400 radnika, a kako je nedavno najavljeno, u planu je da do kraja 2023. u ovoj kompaniji bude angažovano još 800 ljudi. Kompanija Yanfeng posluje na više od 240 lokacija širom sveta, što je između ostalog preporučuje kao pouzdanog partnera obrazovnom sistemu. Ovo je jedna formalizacija jedne saradnje koja uveliko postoji u našoj kompaniji, obzirom na to da su bivši i svršeni studenti ovog fakulteta, naši službenici, a i naši menadžeri i naši ljudi koji su na rukovodećim pozicijama u kompaniji. Formalizacijom i potpisivanjem ovog ugovora otvaramo budućnost za dalju saradnju, pre svega kroz jednu interaktivnu nastavu sa studentima fakulteta koji će imati prilike da, da kažem, realnim uslovima primene svoje neko znanje na jedno obostrano zadovoljstvo. Takođe, istraživački rad ovog fakulteta u oblasti ekonomije će moći biti primenjen u našoj kompaniji i očekujemo i u toj oblasti saradnju sa fakultetom. Yanfeng je, pored kompanije Fiat Chrysler Automobili Srbija, jedan od značajnijih partnera Ekonomskog fakulteta u realnom sektoru, a u najavi je i uspostavljanje saradnje sa nemačkim Siemensom. Ova obrazovna ustanova je u poslednje 4 godine potpisala sporazume o saradnji sa gotovo svim finansijskim institucijama, bankama i osiguravajućim društvima u Srbiji.